Podrška odraslim licima bez osnovne škole u obrazovanju i zapošljavanju je naziv akcije koju sprovode Romski kulturni centar i Skupština grada, da bi edukacijom i pružanjem pomoći u vezi sa izborom budućeg zanimanja olakšali snalaženje odraslih u životu i okruženju. Današnja poseta ima za cilj pre svega upoznavanje sa onim šta su ciljevi projekta, odnosno približavanje predstavnicima Romske nacionalne zajednice, deo projekta koji se odnosi za edukaciju, odnosno obrazovanje u oblasti koja je njima potrebna za samozapošljavanje, odnosno pokretanje sobstvenog posla. To je jedan zanimljiv projekat u kojem ćemo pored nekih radionica koje će se održavati u našoj školi, polaznici ovog i učesnici ovog projekta moći će da učestvuju u radionicama vezano za stručne obuke koje će se realizovati u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Projekat traje od aprila meseca i budžetiran je, odnosno sponzorisan sredstvima grada Kragujevca. Dvoje trenera koji vode obuku za odrasle su nastavnici u osnovnoj školi Dragiša Luković-Španac u kojoj se i sprovodi obuka. Prosto hoćemo da im pružimo mogućnost da savladaju neke veštine, neki kreativni rad, da im damo impuls da i sami mogu da osmisle nešto, a imaće kasnije i obuke za biznis planove, tako da i u tom nekom smislu oni mogu da na osnovu onoga što oni znaju da rade nešto kreativno, da mogu da naprave biznis plan i kasnije može sopstvene firme da osnuju, zašto da ne. Obukom su obuhvaćena lica koja su sama iskazala želju da uče, a ovom prilikom oni popunjavaju i upitnik u kome sami predlažu čime bi voljeli da se bave. Naredni set predavanja počeće u septembru, pa je sa ovog mesta upućen i poziv budućim polaznicima da se prijave i počnu sa učenjem neke od veština koje su predviđene ovim projektom.